Nešto preko 55% građana Crne Gore 21. maja 2006. glasalo je za nezavisnu i međunarodno priznatu državu Crnu Goru. Time smo, kako je ocijenjeno sa više domaćih i međunarodnih adresa, položili najvažniji ispit u svojoj istoriji. Vratili nezavisnost mirnim, demokratskim, civilizovanim putem. Put do tog istorijskog datuma i jednog od najbitnijih za Crnogorce nije bio lak. Kao više puta u istoriji, naša zemlja se nalazila na velikoj raskrsnici i tada su se branili nacionalni interesi i tada je bilo pitanje hoće li Crna Gora samostalno nastaviti put ili će ostati u već neželjenoj političkoj sjenci Beograda i tadašnje vlasti na čelu sa Vojislavom Koštunicom. Da je Crna Gora spremna da na miran i demokratski način odlučuje o svojoj budućnosti, najavio je tadašnji premijer Milo Đukanović jula 2000. na konferenciji za medije u Vili Gorica. Crna Gora je strateški odabrala. Želi demokratiju, želi tržišnu ekonomiju, želi integraciju. Ako može sa Srbijom, dobro jeste. Ako ne može, pa valjda niko ne očekuje da se Crna Gora odrekne svojih strateških, nacionalnih i državnih prioriteta da žrtvuje svoju budućnost, da bi nastavila da živi u jednoj zajednici sa sumnjivom perspektivom. Marta 2002. najviši predstavnici Savezne Republike Jugoslavije i dvije republike članice uz posredovanje Evropske unije postigle su sporazum o preuređenju odnosa Srbije i Crne Gore. Bio je to put ka pripremi održavanje referenduma u Crnoj Gori. Mislim da smo se danas približili na korak do tog cilja. Odgovorno tvrdim da Crna Gora nikada više nije bila državom poslije 1918. godine nego danas.